U ligaškom takmičenju Srpske lige Zapad, futboleri Sloge su na domaćem terenu dočekali ekipu Takova iz Gornjeg Milanovca i sigurnom igrom utakmicu rešili već u prvih 45 minuta. Najbolji igrač utakmice je svakako bio Živorad Arnautović, napadač Sloge, koji je sa dva pogotka u 24. i 30. minutu praktično torpedovao gostujuću ekipu. Sloga je overila pobedu i trećim pogotkom na samom kraju poluvremena u 45. minutu, a gostujućeg golmana je matirao Miloš Lakušić. U drugom delu domaćini su mirnom igrom sačuvali veliku prednost i trenutno zauzimaju sigurno treće mesto sa osvojena 43 boda. Ekipa Zonaša Savinca je tokom vikenda gostovala timu Sloge iz Bajine Bašte, ekipi koja se grčevito bori za opstanak u zoni. Savinac je i pored poraza od domaćina od 4:2 ostao na odličnom četvrtom mestu i igraće u play-offu sa prvih šest plasiranih ekipa. U Zlatiborskoj okružnoj ligi vodeće ekipe na tabeli su bile dosta ubedljive i ostvarile su pobede. Vodeća ekipa Ježevice je gostovala Kotromanu u Mokroj Gori i sigurnom igrom ostvarila pobedu od 3:0. Drugoplasirana Lazarica je također u gostima deklasirala Bakionicu sa 7:0, dok je Crnokosa kao domaćin ostvarila sigurnu pobedu protiv Užičkog prvog Partizana sa 2:0. U ovom kolu postignuti su sledeći rezultati. Glumač Rampa 1:2, Gorobilje Višesava 2:2, Kotroman Ježevica 0:3, Crnokosa prvi Partizan 2:0, Sloga Omladinac 2:2, Bakionica Lazarica 0:7, Polet Jedinstvo 5:1, Jasen Tara 2:3. Posle je odigranog 24. kola Zlatiborske okružne lige stanje u vrhu tabele je nepromenjeno, pa tako prvoplasirana Ježevica ima istu prednost od 5, odnosno 7 bodova u odnosu na najbliže pratioce Lazaricu i Crnokosu. U donjem delu tabele nastavljaju se zanimljive utakmice i borba za svaki bod, jer najverovatnije iz ovog ranga takmičenja u niži će se preseliti najmanje 6 ekipa. Stanje na tabeli posle nedeljnog kola je sledeće. Prva je Ježevica sa 64 boda, druga Lazarica 59, treća Crnokosa 57, četvrti Polet 49, peta Sloga 39, šesta Rampa 37, sedma Višesava 34, osmi Omladinac 31, deveto Jedinstvo 28, deseti prvi Partizan 27, 11. Tara sa 26 osvojenih bodova, 12. Jasen 22, 13. Gorobilje takođe ima 22 osvojena boda, 14. Kotroman 21, koliko ima i 15. Bakionica i 16. Glumar sa samo 8 osvojenih bodova. Do kraja prvenstva je ostalo još 6 kola, a vodeća ekipa Ježevice ima dosta lak raspored i znatnu zalihu bodova. Međutim, kako u klubu ističu, opuštanja nema i u svakoj utakmici se mora pristupiti maksimalno angažovano.